Pa ćemo rujno vino piti, pa ćemo proslaviti, pa ćemo rujno vino piti, pa ćemo proslaviti. Oj hrvatska vrsto, igraj za nas čvrsto, budite ko jedan, složa nam ne bjedan. Pokažite svima što se Hrvat ima, po terenu vezak, vezite hrvatski, neka nije težak, vezite ga. Toronto, Dallas, LA, polufinale.